Nakon što je prošao sve provjere, razgovore i procedure, Ranko Debevec će sutra na sjednici Visokog sudskog i tužilačkog vijeća predstaviti svoj program i plan rada. Debevec je inače jedini kandidat za poziciju predsjednika suda Bosne i Hercegovine, nakon što je Dubravku Čampari odbačena prijava jer je tužilac, a po važećim zakonima za predsjednika suda Bosne i Hercegovine može se samo kandidovati sudija tog suda. I u javnosti se pokrenulo pitanje transparentnosti procesa izbora čelnika ove pravosudne institucije, budući da se i u ovom slučaju, kao i slučaju izbora glavnog tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine, raspravlja i odlučuje o jednom kandidatu. Znate da sam ja u proceduri izbora glavnog tužioca na određen način to problematizirao, da smo imali stav podvijeća, da ne idemo sa predlaganjem upravo iz razloga što je samo jedan kandidat, međutim vijeće taj moj stav i stav podvijeća nije podržalo, išli smo u dalju proceduru sa jednim kandidatom i na kraju je taj jedan kandidat izabran za glavnog tužioca. VSTV je raspravljao i o proceduri imenovanja novih članova, budući da za 3 člana ove pravosudne institucije ističu mandati u ovoj godini. Zaključeno je da se u taj proces ne ide žrijebanjem, već da se tokom izbora zadrže postojeća nacionalna i polna struktura. Novi članovi moraju biti izabrani najkasnije 3 mjeseca prije isteka mandata. Pojedini članovi VSTV-a imali su i određene zamjerke, posebno one koje se odnose na proces žrijebanja. Ako će ovo vijeće, ko ima tako jako bitno ulogu, misiju, značaj, određivati svoje članove temeljem nekakvih, kako sad to moderno zovu, policije kinder jaja, onda mi imamo veliki problem. Mi ovdje moramo imati određen nivo i kontinuiteta. Da li je bitno za ovo vijeće, da li je neko dobro radio ili je bitno kako će se kuglica tamo zaustaviti na nečijem spolu ili na nečijem nacionalnosti. Mi ćemo tim te 3 institucije, radi se o Vrhovnom sudu, o okružnim tužilaštvima Republike Srpske i advokatskoj komori, poslati dopis da u rokovima prije nego što istekne mandat za ove članove vijeća provedu proceduru i da izaberu nove članove vijeća. VSTV je od glavnih tužilaca u Bosni i Hercegovini zatražio i da izveštaje o korupciji i organizovanom kriminalu pišu detaljnije, jer kako su istakli, nisu zadovoljni ni brojem optužnica, a pogotovo ne brojem osuđujućih presuda u ovim predmetima.